Starogradsko polje na otoku Hvaru zaštićen je kulturni krajolik te najveće i najplodnije polje na Jadranskim otocima. Parcelacija Starogradskog polja najbolje je sačuvana antička grčka podjela zemljišta na Sredozemlju, gdje su Grci u razdoblju od 8. do 4. stoljeća prije Krista utemeljili preko 700 novih naseobina. Predstavlja jedno od remek dijela grčke kulture na Sredozemlju, te je 2008. godine uvršteno na UNESCO-vu listu svjetske baštine. Najstariji dokument koji spominje antičke ostatke u Starogradskom polju je Hvarski statut iz 1331. godine. U njemu se detaljno opisuju granice polja i stari putovi i zidovi. Tijekom stoljeća znanstvenici su proučavali Starogradsko polje smatrajući da se radilo o rimskoj podjeli zemljišta, Ager Farensis. Tek se 1957. godine prvi put razmatra činjenica da parcele u Starogradskom polju ne odgovaraju veličinama rimskih parcela. Parcelacija zemljišta s obzirom na male kvadratične parcele u odnosu na mnogo veće pravokutne, tipične za rimsko vrijeme, morala su biti uređena prije Rimljana. Tako je rimski Ager Farensis zapravo bio grčki Hora Faroi. Iz grada Farosa na istoimenom otoku u Egejskom moru, oko 100 obitelji uputilo se prema Jonskom zaljevu, kako su Grci zvali Jadransko more. Sigurno utočište za svoje brodove našli su u Starogradskom zaljevu na otoku Hvaru te tamo osnovali svoju koloniju i grad Faros, današnji stari grad. Predvodnik doseljenika Okist imao je obavezu izvršiti pravilnu podjelu zemljišta doseljenicima. Tako je podijelio zemlju na parcele po starim grčkim mjerama. Usred polja, na mjestu odakle se pogledom može obuhvatiti gotovo cijela ravnica, označena je polazna točka, omfalos. Pomoću grome, jednostavnog mjernog instrumenta, polje je premjereno i podijeljeno na parcele veličine približno 180 na 900 metara, od 1 na 5 stadija. Parcele su opasane kamenim suhozidima. Između pojedinih parcela ostavljeni su putovi koji su bili upisani kao gradsko zemljište, a na međašnjim kamenima bilo je uklesano ime vlasnika parcele. Takva podjela nije se svidjela otočnim i obalnim ilirima, pa 384. godine prije Krista napadaju grad. Grci su ilire pobjedili, te im je to omogućilo da raspolažu najvećom plodnom ravnicom na Jadranskim otocima, cijelim Starogradskim poljem. Ubrzo su doseljenici u polju na svojim imanjima počeli podizati pomoćne zgrade i nastambe. U blizini su nađeni i ostaci 60 luksuznih vila, a datiraju iz rimskog doba. Grčka Hora, a Horos na grčkom znači kamen međaš, sa svojim kamenim suhozidima dobro je sačuvana i danas. Sve kasnije podjele, od rimskih, srednjovjekovnih pa sve do novovjekovnih, odvijale su se uglavnom unutar osnovnih grčkih čestica i to na isti način. Na pripadajućem prostranom polju sačuvana je antička podjela takozvanih Hora. Unutar njih ždrijevom su se dobivale i suhozidima omeđivale manje čestice, na kojima se i danas uzgajaju povijesne, izvorne, mediteranske kulture, vinove loze, maslina i lavande. Arheološki nalazi pokazuju da je u razdoblju kasne antike polje bilo intenzivno naseljeno, dok je početak srednjeg vijeka, odnosno vrijeme dolaska slavenskog stanovništva, najslabije dokumentirano razdoblje. Unatoč tome, može se pretpostaviti da se polje i dalje obrađivalo i održavalo, inače ne bi ostalo sačuvano niti detaljno opisano u Hvarskom statutu. Parcelacija Starogradskog polja jedno je od remek dijela grčke kulture na Mediteranu. Polje je tijekom povijesti zadržalo svoj agrarni karakter, te je kao najbolje očuvani antički katastar u Europi uvršteno 2008. godine na UNESCO-vu listu svjetske baštine.
Lavanda se koristi više od 2000 godina. Pretpostavlja se da ime lavanda potječe od rimske riječi lavare, što znači prati. Stari Rimljani su je upotrebljavali u kupkama protiv infekcija, te za pomlađivanje i relaksaciju, dok su je žene koristile kao parfem za osvajanje muškaraca.